U današnjem videoklipu ću analizirati modernizovani frontovski lovac MiG-29 u ukrajinskoj verziji modernizacije koja nosi oznaku MiG-29MU2, koji je i dalje aktivan na nebu Ukrajine, a na osnovu nedavnog video snimka vrlo verovatno još uvek učestvuje u vazdušnoj borbi protiv ruskih aviona i njihovih krstarećih raketa. Neretko viđen čak i pre poslednjeg sukoba, ukrajinski MiG-29 u verziji MU2 je svojevremeno oličavao nade ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva da će značajno modernizovati svoju flotu MiG-ova 29 Fulcrum, a ambicije su od tada prevaziđene pozivima za novu zapadnu borbenu tehniku kako bi se izjednačile šanse u vazdušnom ratu sa Rusijom. Za sada se najviše koristi MiG-29 modernizovane verzije MU1 sa standardnim arsenalom ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva koji se podvešava na ukrajinske borbene avione za vazdušni boj, a koji se koristi protiv borbenih aviona ruskog vazduhoplovstva i njihovih krstarećih raketa. MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva standardno je opremljen sa 4 rakete tipa vazduh-vazduh R-73 i 2 rakete R-72R, zajedno sa centralnim rezervoarom na centralnom potrupnom pilonu za povećanje doleta. Modernizovani MiG-29, čija oznaka 12 plavi, je prikazan potpuno naoružan sa parom radarskih vođa i raketa R-27R i 4 rakete vazduh-vazduh sa IC glavom za samonavođenje R-73. Vidi se da je pregledan na otvorenom pre nego što je poleteo. Ovaj video se završava tako što MiG-29 izvodi niski prelet, ali ovo je drugačiji borbeni avion, nenaoružan i naizgled verzija za borbenu obuku sa dva sedišta. Međutim, zanimljivo je samo po sebi da je MiG-29 verzije MU2 i dalje ne samo da je očigledno dostupan ukrajinskom vazduhoplovstvu, već se čini i da je u odličnom stanju nakon više od 5 meseci sukoba visokog intenziteta sa ruskim oružanim snagama. S obzirom da je program modernizacije MiG-29 MU2 još uvijek bio u povoju kada su ruske snage izvršile invaziju 24. februara, samo je ovaj avion bio završen po ovom standardu, a bilo je špekulacija da je možda uništen ruskim napadima na državni koncern u gradu Lavov. Remontni zavod ili LDARZ je gde su radovi na modernizaciji ukrajinskih MiG-ova 29 bili koncentrisani. Vazdušni napad na ovu fabriku za remont vojnih aviona uništio je između ostalog najmanje jedan veliki hangar. Šta više, ovo državno preduzeće je jedino u zemlji koje je sposobno da izvrši kapitalni remont aviona MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, jednog od tipova borbenih aviona koji su do sada sprečavali ruske snage da steknu nadmoć u vazduhu u ovom ratu. Jasno je da je MiG-29 MU2 ili izbegao uništenje u Lavovu ili već bio raspoređen u jedinicu na liniju fronta negde drugde u zemlji. Čini se da je ukrajinsko ratno vazduhoplovstvo imalo značajan uspeh u sprečavanju ruskih raketa da pogode ukrajinske borbene avione, verovatno uglavnom tako što ih je premeštalo u različite baze i civilne aerodrome, na što je već ranije aludirao pilot ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva kodnog naziva SOK. Čak i samo njihovo fizičko pomeranje od statične baze zakomplikovalo bi rusko ciljanje na daljinu. To što je MiG-29 MU2 sada viđen sa punim kompletom naoružanja vazduh-vazduh, sugeriše da se koristi zajedno sa drugim MiG-ovima 29 i da se koristi prvenstveno u ulozi protiv vazduhoplovne odbrane, iako su ovi borbeni avioni povremeno takođe korišćeni za bombardovanje ciljeva na zemlji nevođenim bombama i raketama. MiG-29 MU2 se međutim razlikuje od drugih ukrajinskih MiG-ova 29 po tome što ima sposobnost da lansira precizno navođenu municiju, iako je nejasno koliko su daleko odmakla testiranja za napade na ciljeve na zemlji zapravo napredovala od početka ruske invazije na Ukrajinu. Početkom 2020. godine se pojavila fotografija ukrajinskog MiG-a 29 naoružanog TV vođenom raketom vazduh-zemlja KH-29T, koja je skoro sigurno bila povezana sa programom modernizacije varijante MiG-29 MU2. Ukrajinski borbeni avion MiG-29 MU2 se unapređuje da se koristi kao višenamenski borbeni avion. Lavovska fabrika za remont aviona unapređuje ukrajinske borbene avione tipa MiG-29,
dajući im sposobnost napada vođenim naoružanjem tipa vazduh-zemlja na ciljeve na zemlji, što ga čini višenamjenskim borbenim avionom. Sposobnost MiG-29 za napad na ciljeve na zemlji je postignuta upotrebom vođenog raketnog naoružanja tipa KH-29T i vođenim bombama KAB-500KR, oba sa TV navođenjem. MiG-29 je prvobitno bio dizajniran kao lovac za prelast u vazduhu u zahvatu fronta, koji je trebalo da obezbedi prodor bombarderima kao što je Suhoj Su-24. MiG-29MU2 paket modernizacije uključuje nišanski sistem pomoću radara H-019U2, koji omogućava otkrivanje ciljeva u vazduhu na velikim daljinama, sistem za upravljanje vatrom, pretragu i akviziciju i praćenje ciljeva u vazduhu i na zemlji njihovim mapiranjem na pokretnoj mapi, što omogućava misije vazduh-zemlja. Modernizacija također uključuje instalaciju VOR, ILS i DME navigacijone opreme u skladu sa zahtjevima za međunarodne letove. U modernizaciju uključena je domaća navigacijona oprema za korišćenje satelitske navigacije GNSS. Podaci satelitske navigacije se prikazuju na osmoinčnom visokoinformativnom displeju kokpitu, pored mape terena koje se preleće, podatak o ciljima i parametrima naoružanja. Borbeni avion MiG-29 verzije MU-2 je dobio sistem audio-video snimanja za debriefing nakon misije i analizu podataka, koji će se kasnije koristiti za dokumentovanje grešaka koje su napravili piloti za obuku novih pilota. U pogledu borbene efikasnosti MiG-29 MU-2 nadmašuje originalni MiG-29 za 83%, što je postignuto zahvaljujući desetak inovativnih tehnoloških rješenja implementiranih u njegov dizajn. Modernizaciju MiG-29 na verziju MU-2A sprovodi tim kompanija predvođenih kompanijama LARP, TOV, Radionix i KBLUŠ. Kompanija Radionix isporučuje svoj sistem za ometanje protiv elektronsku borbu. Kompanija Omut je obezbedila sisteme zaštite aviona i upozorenje pilota od nadolazećih vazduh-vazduh i zemlja-vazduh raketa vođenih radarom. Dijapazon mogućnosti ovog sistema obuhvata presretanje i analizu dolaznih signala od neprijateljskih elektronskih sistema, donošenje odluka o adekvatnim odgovorima protiv mera, ometanje neprijateljskih protivavionskih radara i radarski vođenih projektila koji rade u frekventnom opsegu novog odbrambenog sistema na MiG-29. Nepotvrđeni izveštaji sugerišu da je prvi MiG-29 verzije MU-2 započeo probne lete u fabrici u Lavovu do 2019. godine i da je planirao da bude primljen u upotrebu ove godine, iako se to nije dogodilo do ruske invazije. Modernizacija MiG-29 MU-2 je razvijena na osnovu lekcija naučenih tokom ranijih borbi protiv ruskih snaga i proruskih separatista u regionu Donbasa, počevši od 2014. godine. Program je pokrenut kao nastavak prethodne modernizacije MiG-29 verzije MU-1, takođe urađen u režiji fabrike u Lavovu. MiG-29 verzije MU-1 je imao izmene na radaru da bi obezbedio domet pretrage od 100 km u odnosu na prvobitni domet od 70 km i kompatibilnost sa raketama vazduh-vazduh veđeg dometa R-72ER, kao i radio i GPS prijemnik NATO standarda. Prvi od modernizovanih MiG-29 aviona vraćen je u upotrebu 2009. godine. Air Force Monthly navodi da je 18 aviona nadograđeno na ovaj standard do septembra 2021. godine, ali su neki od njih sigurno trenutno prizemljeni jer su resursi zbog intenzivne ratne upotrebe istrošeni. Najmanje 11 MiG-29 svih verzija potvrđeno je kao uništeno u dosadašnjim borbama na osnovu javno objavljenih podataka. Od ukupno prijavljene flote ovih borbenih aviona od oko 50 pre početka rata februara ove godine. MiG-29 verzije MU-2 je bio zasnovan na verziji MU-1, ali je fokus modernizacije stavljen na sposobnosti borbenog aviona u misijama vazduh-zemlja. Takođe nastavljena je i dalje modernizacija sistema za upravljanje naoružanjem i radionavigacijone opreme, dobio novu sposobnost za navigaciju i asistenciju za sletanje, novi navigacioni sistem, nove ekrane u kokpitu i magistralu podataka. Takođe vredno napomenuti da nedavni izveštaj sugerišu da je Ukrajina možda uvela najmanje 3 dodatna MiG-29 iz Azerbejdžana kako bi povećala svoju flotu ovih borbenih aviona.
Navedeni avioni su takođe bili u fabrici u Lavovu na remontu ili modernizaciji u vreme početka ruske invazije. Umesto da pokušaju da ih izvuku iz zemlje, izgleda da su možda prebačeni u ukrajinsko vazduhoplovstvo. Azerbejdžan je jedan od brojnih operatera MiG-29 koji su koristili usluge remontnog zavoda LDARZ, a drugi korisnici su bili Bangladeš, Kazahstan i Sudan. Još jedna velika prednost ukrajinske lokalne nadogradnje MiG-29 je prelazak na fleksibilniji raspored održavanja. Prvobitno je prema smjernicama sovjetskog načina održavanja borbenih aviona. MiG-29 su se podvrgavali detaljnom održavanju svakih 200 sati ili 24 meseca, sa manje intenzivnim održavanjem, ili sa učestalim održavanjem na svakih 100 sati ili 12 meseci. Na osnovu zahtjeva rata u Donbasu, MiG-29 verzije MU1 je uveo takozvane remonte po stanju na osnovu ukupnog stanja i stepena upotrebe aviona. Ovo je posebno korisno za relativno malu flotu MiG-29 koja se nosi sa sukobom visoke intenziteta. Naravno, dok su sposobnosti MiG-29 verzije MU2 u misijama vazduh-zemlja nesumnjivo od velike koristi Ukrajini, pogotovo što njene oružane snage sve više idu u kontraofanzivu, ostaje činjenica da je samo jedan primjerak ovih perspektivnih aviona ikada završen, tako da ostaje u velikoj meri ciljana grupa borbenih aviona za vraćanje u aktivnu službu i odmah u borbu. U stalnu potrebu za borbenim avionima protiv vazduhoplovne odbrane, koji štite ključnu infrastrukturu i gradove od ruskih avionskih raketnih napada, razumljivo je da je MiG-29 MU2 neophodan u ovoj ulozi. MiG-29 se dokazao na ratištu Ukrajini da je sposoban za uzletanje sa kratkih pista u slučaju nužde, a to potvrđuje dramatičan video očigledno iz vazduhoplovne baze Kulbakino dok je objekat bio pod napadom. Ali to takođe govori o stalnim zahtjevima Ukrajine za novim borbenim avionima koji se do sad nisu širili dalje od nabavke rezervnih delova, prvenstveno za flotu MiG-29. Očigledno snabdevanje 4 aviona za blisku podršku Su-25 iz Severne Makedonije moglo bi da signalizira promjenu korist povećanja flote ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva. Do sada, međutim, nade da će dobiti MiG-29 iz Bugarske, Poljske ili Slovačke se nisu obistinile. Međutim, u aprilu su američki zvaničnici potvrdili da je ukrajinska flota borbenih aviona zaista porasla, što je vrlo verovatno pokazatelj da su nabavljeni rezervni delovi za oživljavanje prethodno prizemljenih borbenih aviona, kao i za pomoć u održavanju MIG-ova koji su bili aktivni na početku ruske invazije. Tada je Nemačka također potvrdila da je isporučila rezervne delove za MiG-29 u Ukrajinu. Čini mi se da je jedinstveni MiG-29 u verziji MU2 jedan od borbenih aviona koji je trenutno na raspolaganju Ukrajini da obara ruske avione i vođene rakete. Ali bez izvora dodatnih sredstava za modernizaciju drugih borbenih aviona u ovom trenutku i bez daljnjih isporuka MiG-29 iz inostranstva, mnogi Ukrajini i dalje veruju da će zapadni borbeni avioni imati mnogo realni izgled protiv ruskih borbenih aviona 4.5 generacije koji se danas upotrebljavaju na ratištu Ukrajini. A da li po vama modernizovani MiG-29 MU2 ima šanse protiv ruskih suhoja?